Poštovane dame i gospodo, dobro vam večer i dobrodošli na otvaranje ovog iznimno značajnog i vrijednog projekta pod nazivom Revitalizacija kulturno-povijesne baštine zaseoka Kotišina. Na samom početku, molim vas sada srpnja 2017. godine i to sa ciljem preusmjeravanja turističkog profila našeg grada i Podbiokovlja razvojem jedinstvene kulturno-turističke ponude grada Makarska, predstavnike partnera, projektnih partnera, turističku zajednicu grada Makarska, javnu ustanovu Park prirode Biokovo, agenciju. Gospodinu Štuliću na lijepim riječima. Dakle, evo, sve vas srdačno pozdravljam ispred projektnog tima koji je posljednjih godina vrijedno radio na provedbi i pripremi svih ovih aktivnosti ovog prekrasnog projekta. Koliko je projekt poseban, evo čuli ste i sami od gospodina Štulića, govori i činjenica, dakle, specifičnosti čitavog područja Kotišine, odnosno njena iznimna i krajobrazna i kulturna vrijednost. I upravo je ova činjenica, dakle, posebnosti ovog prostora, prilikom provedbe svih ovih aktivnosti, vrlo bila otežavajuća kod provedbe. Dakle, susretali smo se sa brojnim problemima i izazovima i kod rješavanja svih tih problema bilo je neophodno jednostavno pristupiti im i sveobuhvatno uz maksimalnu uključenost svih dionika. S druge strane, ovo je projekt koji je financiran sredstvima europskih fondova, stoga su i zahtjevi administrativne naravi, dakle, kod poštivanja brojnih procedura i propisa i pravila, isto tako dodatno otežavala njegovu provedbu. No, evo, na kraju, ja uistinu mogu izraziti veliku sreću i ponos što smo ipak uspjeli do kraja dogurati ovaj projekt. I evo, ovaj projekt je u stvari iznjedrio jedan sasvim novi kulturno-turistički i edukativni sadržaj grada Makarske. Od samog početka on je bio vrlo ambiciozno zamišljen na način da razvojem segmentirane turističke ponude postanemo primjer dobre prakse ne samo u našoj županiji, već i u čitavoj Republici Hrvatskoj. Da bismo to postigli, naravno, treba i dalje raditi na razvoju ovoga sadržaja u sinergiji, naravno, sa lokalnim stanovništvom, poštujući pritom, naravno, zakone i prirode i povijesnih lokaliteta na kojima se nalazimo. I evo za kraj, ja bih se uistinu zahvalila svima koji su sudjelovali u provedbi projekta, a s obzirom da našeg gradonačelnika, gospodina Jure Brkana, nažalost, večeras nema ovdje, o čemu će vam više reći zamjenik gradonačelnika. Ja sam dobila zadatak, evo, da se redom zahvalim, pa bih pročitala. Dakle, zahvaljujemo se Ministarstvu regionalnog razvoja i Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje poslova EU-a. Svim članovima projektnog tima, a bilo ih je puno, koji su radili na provedbi projekta. Glavnim konzervatoricama, gospođi Aniti Gamulin i gospođi Silvi Kukoč. Projektantima glavnog projekta rekonstrukcije uredu Marčić iz Splita. Projektantima izvedbenog projekta likovnog postava i opremanja interijera kaštela tvrtki Kocka. Izvođačima radova zajednici ponuditelja Relians i Polinom. Izvođačima radova na uređenje i opremanju interijera i multimedije Smart Audio Visual, čiji ćete uradak vidjeti večeras u kaštelu. Gradskom muzeju Makarska, koji je proveo arheološka istraživanja i to na sva tri lokaliteta. Dobro večer svima. Evo, ja ću se na početku ispričati u ime gradonačelnika koji je svim srcem htio biti ovdje, ali evo, neplanirane poslovne obaveze su ga zadržali u Zagrebu. Naime, on je praktički iz ovoga sela, tako da srce ga veže ovdje i rodbinske veze i htio je biti tu i uveličati ovaj događaj, jer smo stvarno svi zajedno uložili puno truda da bi došli do današnjega dana. Evo, ja bih se zahvalio na početku svima što ste došli, pogotovo i našim gošćama iz Zagreba, Središnje agencije za financiranje i upravljanje. I sve što je bitno su rekli moji prethodnici. Kao što sam već napomenuo, stvarno je projekt bio iznimno zahtjevan.
Počeo je, kako Lidija tako, 2015. godine. Počeo pripremama 2015. godine, jer se pripremio, prijavio. A mi smo počeli sa realizacijom u srpnju 2017. i evo nas sada na kraju. Puno je ljudi dalo svoj obol da bi se ovaj projekt završio. Puno je ljudi stvarno dalo svono puno svojih radnih sati, dobre volje i dodatno od onoga što su mogli dati od sebe da bi došli do ovdje, jer jednostavno ovakvi projekt koji je veza tri različita lokaliteta, arheološke iskope, kulturnu baštinu, praktički jednu crkvu koja nije ni postala s jednoga zida, veliki kaštel koji je bio polusrušen bez ikakvih etaža, te sanaciju ove temeljave crkve Svetog Ante, zahtjeva je puno truda i bilo je puno neplaniranih situacija iz kojih smo se izvukli i došli do tu. Ovo nije jedini projekt koji je vezan za ovo područje, samo bi se dotaknio da smo mi već od 1.11. započeli međunarodni projekt Put Endema koji uključuje revitalizaciju botaničkog vrta, znači staza unutar njega, komunalne opreme i ostali popratni sadržaja koji bi mogao destinaciju, to je sami lokalitet botaničkog vrta, revitalizirati i podniti na veću razinu. Lidija isto tako spomenula, ništa od ovoga ne bi bilo da nije bilo sinergije sa domaćim stanovništvom s kojim je pripremljen kompletan projekt i tijek provedbe u svima usaglašavan što se tiče i vremena radova i njihovog načina života da se ne bi poremetio. I zato bi ja evo pozvao gospodina Barbajaku Lovretu da se u ime sela obrati sa par riči i kao jedan najstariji mištana ovdje da samo obrati. Svega da vas sve skupa pozdravim u ime sebe i mojih mještana Kotiša. Najprije bih se zahvalio gradonačelniku Juri Brkanu, a moram se zahvaliti zamjeniku njegovu Dražanu Nenčiću koji je stalno bio prisutan, vidio sam ga mnogo puta u selu sa Lidijom u Kadini. I ovi oblaz je stalno bio prisutan na crkvi Svetoga Martina i na crkvi Svetoga Antije i na Kašteru. Zato mu velika hvala. Posebno se zahvaljujem Lidiju Kadin Vranješ na izuzetnom trudu, ne samo njoj, nego njezini suradnicima, jer dobiti sredstva iz Europske unije nije lako. Trebalo je truda, znanja i zato njih velika hvala. Neću zaboraviti ni moga velikog prijatelja doktora Frajuru Radića, koji je prije 50 godina sa gradonačelnikom Makarske, Lovrom Kovačevićem, našim Kotišanom, pozvali su i mene na dogovor za botanički vrt Kotišna. Tu je bio prisutan, pozvali su i tadašnjeg direktora, sve vas moram podsjetiti, tadašnjeg direktora Vilima Šabića. I zajednički smo dogovorili, išli smo u realizaciju botaničkog vrta. A ne mogu da ne spomenim i doktoricu Editu Šolić, časnu sestru koja je bila desna ruka fra Juri Radiću pri izradu ovog projekta. I to ne samo botaničkog vrta, nego u temeljitelj Parka prirode Biokovo. Svima im velika hvala. Eto, ja ne vidim. Pošto sam građevinar, moram i to reći, građevinar sam po struci, cijeli život sam radio u građevinarstvu. Ovo je prilično težak bio, izuzetno težak objekat, naročito kaštel, za izvest
i velika hvala izvođačima radova. Proglašavam konačno ovaj projekt završenim, a interpretacijski centar Veliki Kaštel otvoren. Ja mislim da ovo zaslužuje malo veći pljesak. Idemo ljudi. Bravo! Ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše posle vijeke vjekova. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vas da s vama. Amen. Bogu hvala. Evo samo dvoje kako budu izlaziti. Evo imam Peterina, pa onda... Ja sam 4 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